Nikad to ne bi, mislim, ne možeš ti sad protiv osjećaja, ali nikad ih ne bi pokazala, jer znam da bi ju povrijedila, a puno važnija mi je ta prijateljica ili sestra nego taj neki dečko. Pa, mislim da bi definitivno te osjećaje skrivala. Zapravo ne bi ništa htjela imati s tim dečkom, ali ne znam, možda bi ipak frendici rekla, ako već s njom sve dijelim, rekla bi joj i to, pa kod puklo da puklo, ali ne bih s njim htjela vezu ni ništa slično, pošto ipak je to frendičin dečko. Natjerala bi se da se odljubim jer to ne bi bilo ok prema sestri, a i pogotovo pošto je sestra starija, vjerojatno bi bio stariji dečko, pa ne znam. Sestra je starija, pa dečko, sestra ima 21, očito dečko bi bio stariji i ne bi baš toliko starije gledala, tako da ne bi se valjda zaljubila, ali ako bi se desilo, mislim, jednostavno bi skrivala to i ne bi nikad sestri rekla, jednostavno bi se pokušavala maknuti od toga i zaboraviti na dečka i sve.